Dakle, finaliziramo aktivnosti koje su planirane u smislu izgradnje infrastrukture područja opštine. Konkretno, evo, iza mojih leđa, dakle, završava se asfaltiranje ove ulice koja vodi do osnovne škole Branko Radičević. Uporedo s tim, završava se parking bočno sa strane osnovne škole Branko Radičević. Intenzivno se radi na izgradnji trotoara prema od veterinarske stanice prema Repovcu. Takođe, raspisali smo tender koji se finansira od Ministarstva za ljudska prava i učešće opštine za završetku trotoara od Petroprojekta do Mosta Bratoljub i od Pilane prema Moštanicama. Uporedo s tim, plan nam je izgradnja parkinga iznad pijace. U ponedeljak će početi asfaltiranje od semafora prema Srebrenicu u dužini od 250 metara, uz također rekonstrukciju trotoara. To su intenzivne aktivnosti. Takođe, završeni su radovi finalizirani na opštini Bratunac. Finansiranje izgradnje opštine Bratunac pomogla je Republika Srbija sa 500.000 evra, Vlada Republike Srpske sa 500.000 konvertibilnih maraka. Ostali dio sredstava je, dakle, od dijela kreditnog zaduženja od 700.000 i ostatak iz budžeta opštine Bratunac. Ukupna na investicija na opštini, na zgrade opštine Bratunac je oko 3 miliona, bit će oko 3 miliona i 300 hiljada konvertibilnih maraka. Mi smo veoma zahvalni Vladi Republike Srpske i posebno Vladi Republike Srbije, odnosno predsjedniku Aleksandru Vučiću. Vlada Republike Srpske finansira ovu rekonstrukciju puta od semafora prema Srebrenici u dužini koju sam prethodno naveo i finansira izgradnju ove ulice do same opštine. Tako da radimo intenzivno zajedno, dakle, na ovim programima, zahvaljujući i Vladi Republike Srpske, instituciji predsjednika Republike Srpske, ali i pomoći ministarstava u savjetu ministara Bosne i Hercegovine i dijela finansijskih sredstava koji se na lokalnoj infrastrukturi rade od strane nadležnih ministarstava iz Vlade Federacije. Stipendije će biti, dakle, isplaćene do najkasnije 10. maja, uključujući i za ostatke, i to se odnosi takođe na pomoć ovoj pronatalitetnoj politici, dakle, za rođenje prvog, drugog, trećeg ili četvrtog djeteta. Mi ćemo sigurno useliti do kraja mjeseca maja, moramo samo odrediti datum, tako da ćemo konačno preseliti i sadašnji privremeni prostorija u novu zgradu opštine, koja je, moram iskreno reći, velelijepan objekat, jako, jako dobro urađen i čak u određenom smislu izuzetno luksuzan, imajući u vidu situaciju i ekonomsku situaciju u opštini Bratunac.